Da ne bude zabune, tokačni podaci odnose se na svih 10 predratnih sarajevskih opština, među kojima su i Trnovo, Hadžić, Vogošća, Iliđa, Ilija, Špale, koji su djelomično ili potpuno bili pod kontrolom srpske vojske i na čijem prostoru nije bilo ševa, caca, ćela, juka, niti projektovanih zločina nad vlastitim narodom poput Vase Miskina ili Markala. Postavljene su